strah za niški tim. Obradović, Bojović, Nikolić. I samo korner. Šesti korner za Radnički. 6-1 u kornerima, neka i to bude neki odraz snaga na terenu I situacija pred golom. Međutim, uglavnom je reč o stihinim napadima koji za sada nisu doneli neki veći rezultat. Beganović, odličan udarac Beganovića, sad! Panajotović u svom stilu kao nekadašnji ubojiti centar for u mrežu I planuju je Čajir. Mudar potez Stenkovića. Sad su tek krenuli domaći futbaleri. Odobreni futbalerima Dundee Uniteda. Radović, Gavrilović, Panajotović je visoko podigao ruku, Gavrilović, Gavrilović. Evo šansa za Panajotović. Još samo 5 minuta.